Poštovani gledalci, pratite emisiju Novosadska nedelja. Prvi Sheraton hotel u Srbiji svečano je otvoren u Novom Sadu u prisustvu predsednice vlade Srbije Ane Brnabić i visokih zvanica, predstavnika MK grupe, poslovne i političke elite i naravno medije. Premijerka je poručila da je Srbija postala poželjena destinacija za investiranje, dolazak stranih turista, a da je Novi Sad postao centar IT industrije i kreativnosti. Ona je na svečanom otvaranju hotela u vlasništvu MK grupe rekla i da podaci pokazuju značajno povećanje priliva inostranih turista u proteklom periodu i da Srbija neće biti zemlja jeftine radne snage kao ni jeftinog turizma. Novi Sad je danas jedna od vodećih turističkih destinacija Srbije i zahvaljujući raznovrsnim kulturnim i zabavnim sadržajima pokazao se kao premium, čini mi se, city break destinacija u kojoj turisti dolaze tokom čitave godine. Ulaganje u turizam mislim da će dobiti u stvari poseban značaj kada Novi Sad 2019. godine ponese epitet Evropske prestonice mladih i 2021. godine Evropske prestonice kulture. Pored velikih IT kompanija, u Novom Sadu se upravo razvio čitav ekosistem inovativnih kompanija koje zapošljavaju veliki broj ljudi i ono što je meni posebno važno i zbog čega sam to prvo htela da naglasim, iz Novog Sada ove inovativne kompanije proslavljaju našu pamet i naš obrazovni sistem širom sveta. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević istakao je veliki značaj otvaranja Sheraton hotela za Novi Sad u razvoju turizma i grada u toj oblasti, dodajući da je javni interes da prihvati, investitori imaju sve mogućnosti da investiraju i da time razvijaju ovu sredinu, ali i celu državu. Veliki je značaj ove investicije za grad Novi Sad. Dugo godina, puno vremena, Novi Sad je čekao da dobije novi hotel, da dobije hotel ovakve kategorije, ovakvog sadržaja, ovakve kapaciteta. Novi Sad u prvom tromesečju 2018. godine ima 36,6% više noćenja nego u istom periodu 2017. godine, koja je bila apsolutno bolja od 2016. 15. 14. Od toga 40,2% su strani turisti sa noćenjem. Premijer pokrajinske vlade Igor Mirović kaže da brend Sheraton kroz ovaj objekat pomaže ukupnom razvoju Novog Sada i Vojvodine. Želim da objavim da je pokrajinska vlada nabavila jedan važan aparat za potrebe dečije bolnice u Novom Sadu i on će biti u funkciji sredinom leta, magnetnu rezonancu. I želim da objavim da je kompanija MK tim povodom za prateću opremu, a takvu opremu neće imati ni Beograd, ni Zagreb, ni mnogi drugi centri, donirala povodom otvaranja ovog hotela 8 miliona dinara. Sheraton inače je svoje vrata otvorio za goste hotela početkom marta ove godine, čime je Novi Sad dobio prvi internacionalni hotelski brend u koji je uloženo skoro 15 miliona evra, a posao u ovom hotelu sa 4 zvezdice dobile 120 radnika. Hotel posluje pod franšizom jednog od najpoznatijih hotelskih korporacija u svetu, Marriott International, investicija je MK grupe. Ovo je važan trenutak kako za MK grupu koja je nosilac projekta Sheraton Novi Sad, tako i za grad Novi Sad. Otvaranje hotela koje posluje pod franšizom jednog od najpoznatijih hotelskih korporacija u svetu, Marriott International, grad Novi Sad je dobio prvi međunarodni hotelski brend. MK Group je jedna od samo tri kompanije u istočnoj Evropi koje su uspešno prošle sertifikovanje od strane Marriott International za upravljanje njihovih brendovima. Na ovaj način doprinili smo jačanje infrastrukture grada Novog Sada i boljem pozicioniranju grada Evropske predstavnice kulture 2021. godine. Sheraton je smešten u širem centru Novog Sada, u blizini Novosadskog sajma i prostire se na 13.000 kvadratnih metara, ima 150 soba, od čega 9 apartmana, 1 predsednički apartman, 7 konferencijskih sala, spa. Prema zvaničnim podacima, za prva tri meseca ove godine Srbiju je posetilo više od 580.000 turista, što je za 11% više nego u isto vreme prošle godine, a devizni priliv od turizma iznosi 229 miliona evra, što je više za oko 12% više nego u istom periodu prošle godine.